što ne hapse one koje treba da hapse? Negiraj sve što je srpsko, negiraj žrtve naše. Allahu grad, dragi milosti, ojadu zabavi i Milorada Dodika i Republiku Srpsku i svakoga. Allahu kogod slijedi politiku Karadžića. Allahu Đalešanuhu, tvoja kazna, tvoja kazna, skrši i Jarabi, Milorada Dodika, Ivanića, Dušanku Majkić, Čubrilovića i svu skupštinu genocidne tvorevine Srpske republike, da je Allahu krikovi naši je najmiliji, da je Allahu krikovi lica djece Crnoga vrha Srebrenice grobnica stignu ešhedom.